Ćao svima ljudi i dobrodošli u još jednu emisiju posvećenu fudbalu na mom YouTube kanalu. Poslije onih turbulentnih prvih uvodnih emisija Srbije protiv Mađarske, Crne Gore protiv Litvanije, Bosne i Hercegovine protiv Lihtenštajna, danas je na red došao još jedan meč vezan za Srbiju, u ovoj emisiji ćemo pričati o gostovanju Srbije u Kaunasu protiv Litvanije večeras, koja je vrlo važna onako utakmica za fudbalsku reprezentaciju Srbije, jer porazom u Beogradu protiv Mađarske ne mogu kalkulisati protiv Litvanije i moraju pobijediti u Kaunasu, vrlo nezgodnu Litvaniju zaista, koja je uspjela otkinuti bod upravo u prošlom kolu našim južnim susjedima ili komšijama Crnogorcima. Tako da Crna Gora ima nešto lakšu utakmicu protiv Bugarske, ali to ćemo u drugoj emisiji vezanoj za Crnu Goru, a sada da se vratimo u utakmici Litvanija i Srbija. Ove dvije reprezentacije su igrale do sada 7 puta. Većinu utakmica je pobjedila naravno reprezentacija Srbije, kao što možete i vidjeti međusobne duele u prvoj utakmici. Kada su se ove dvije reprezentacije sastale, Srbija je pobjedila 3-0, druga utakmica, prva i jedina pobjeda reprezentacije Litvanije 2-1, onda pobjeda Crne Gore, Srbije 1-0, poslije toga dvije vezane pobjede Srbije po 4-1 i onda pobjeda Srbije 2-1 i 2-0 protiv Litvanije. Što se tiče ostalih nekih parametara, što se tiče godišta i prosjeka godina ove dvije reprezentacije, 26,9 godina prosječna starost je fudbalera Litvanije, dok s druge strane nešto malo mlađa za 8 mjeseci reprezentacija Srbije, 26,1 mjesec, ta neka starosna kategorija reprezentacije Srbije. S druge strane, reprezentacija Litvanije je 144. na FIFA-noj rang listi, reprezentacija Srbije je trenutno na vrlo dobroj poziciji, na 25. poziciji na FIFA-noj rang listi. Što se tiče vrijednosti jedne i druge reprezentacije, to je velika, velika zaista razlika. Srbija trenutno košta 369 miliona eura, dok s druge strane reprezentacija Litvanije oko 8 miliona eura. Što se tiče grupe u kojoj se nalaze obje reprezentacije, pričali smo o grupama i prošlu emisiju kada smo pričali o reprezentaciji Srbije u utakmici protiv Mađarske, tako da ovo je trenutno stanje tabeli. Nakon 4 odigrana kola, Mađarska je trenutno prva sa 10 bodova, reprezentacija Srbije ima 7 bodova, reprezentacija Crne Gore ima 5, Litvanija 2 i na zadnjem mjestu Bugarska sa 2 boda. Sigurno da su Litvanci i Bugari iznenadili sa ova dva remija, tako da su malo nekako izbalansirali ovu grupu. Iako se očekivalo, kao što sam i najavljivao u prošloj emisiji, očekivalo se da će realno Mađarska i Srbija da rasturi ovu grupu i da budu u prva dva mjesta, međutim Litvanija je otkinula bod, Bugarska je otkinula neke bodove i otvorila vrlo, vrlo lijepu šansu i Crnogorcima da se ovdje priključe, pa čak možda i zamijene se sa Srbijom već poslije ovog narednog kola. Tako da očekuje na zaista večeras dvije zanimljive utakmice i Litvanija-Srbija jedna jako zanimljiva utakmica. I utakmica Crna Gora-Bugarska sigurno će biti jako, jako zanimljiva. Da se mi vratimo utakmice Litvanija i Srbija. Srbija u ovom trenutku nema vremena za kalkulacije, zaista, kao što su i pojedini igrači, ali i njihov selektor. Rekli u Kaunas idu jedino po pobjedu, jer im samo to i odgovara u ovom trenutku. Što se tiče formacije u kojoj je Srbija igrala zadnju utakmicu protiv Mađarske, to je bilo 3-5-2, tako da možemo očekivati sigurno možda i agresivniju igru u Litvaniji, možda i neku formaciju 3-4-3, dok s druge strane reprezentacija Litvanije igrala u formaciji 4-2-3-1 protiv Crne Gore ili 4-5-1, tako da
Sigurno onako dosta povučena reprezentacija Litvanije, dosta dobra u defanzivi, znaju odigrati zaista tvrdu utakmicu. Tako da nije to reprezentacija više koja je primala, ne znam, po 4-5 golova vrlo lako. To je reprezentacija koja sada i kada izgubi, izgubi 1-2 razlike. Tako da su dosta stabilizovali fudbal u Litvani, pogotovo ovaj reprezentativni, i očekuje sigurno Srbiju jedna vrlo teška utakmica kao u nas u večeras, tako da kalkulacija nema. Jedna i druga reprezentacija žele bodove, Litvanija što da ne, napraviti neki dobar rezultat. Naravno, realno pričati o da Litvanija ima neku šansu u ovom trenutku u ovoj grupi za odlazak na evropsko prvenstvo zaista je smiješno. Međutim, Srbija mora iskoristiti, ako planira na evropsko prvenstvo, ovu šansu koja im se pruža u Kaunasu, jer će imati onda i gostovanje kod Mađarske, tako da u vrlo nezgodnoj poziciji je Srbija poslije ovog poraza u Beogradu, koji se nije smio desiti ako planiraju na evropsko prvenstvo, ali eto, vidjet ćemo šta će se večeras izdešavati, pa ćemo onda možda i baciti neki komentar na ovu grupu, jer je zaista ovo nekako balkanska grupa sa Crnom Gorom, Srbijom i Bugarskom u grupi, tako da dosta onako zanimljiva grupa. To bi bilo to što se tiče ove emisije Litvanija i Srbija. Mislim da nemamo šta više pametovati, rekli smo neke glavne parametre, rekli smo nešto onako osnovno i najglavno što se tiče ove dvije reprezentacije i ovog susreta Litvanije i Srbije u Kaunasu večeras, tako da pratite utakmicu naravno, vidjet ćemo ko će pobijediti, ko će odigrati neriješeno, ko je bolji, ko nije i kako će na kraju ova grupa izgledati i poslije petog kola. Tako da sretno i Litvani, sretno i Srbiji večeras, očekuje nas zanimljiva utakmica, vi lajkajte video i pišite mi komentare obavezno šta vi mislite, da li će Srbija uspjeti da se plasira na evropsko prvenstvo i šta mislite o večerašnjoj utakmici, da li će ovo Srbija pobijediti ili će biti onako vrlo gusto. Ako se niste pretplatili na moj YouTube kanal, obavezno se pretplatite, a mi se već vidimo u nekom narednom videu. Pozdrav! Bye.